Bik, mesečni horoskop za januar. Januar za bika donosi postepen, ali stabilan novi početak i jasniji pogled na budućnost. Ulazite u 2026. godinu sa potrebom da proširite vidike, učvrstite sigurnost i donesete odluke koje imaju dugoročan značaj. Ovo je mesec u kome se traže strpljenje, realnost i vera u sopstvene vrednosti, čak i kada rezultati ne dolaze odmah. Ljubav. Emotivni odnosi tokom januara prolaze kroz fazu stabilizacije i otvorenih razgovora. Bikovi u vezi imaju priliku da učvrste odnos kroz zajedničke planove, razumevanje i osjećaj sigurnosti. Slobodni bikovi mogu upoznati osobu kroz posao, učenje ili svakodnevne kontakte. Privlačnost se razvija polako, ali ima potencijal da preraste u ozbiljnu i trajnu vezu. Posao. Poslovno. Januar vam donosi fokus na dugoročne ciljeve, znanje i lični razvoj. Prva polovina meseca pogodna je za planiranje, organizaciju i donošenje važnih odluka vezanih za budućnost. Druga polovina meseca donosi veću motivaciju i priliku da konkretizujete ideje koje ste ranije razmatrali. Financije se postepeno stabilizuju, ali izbjegavajte rizične poteze i nepotrebne troškove. Zdravlje. Energija je uglavnom stabilna, ali je važno da slušate signale svog tela. Početak godine može doneti umor ako ne napravite dobar balans između obaveza i odmora. Obratite pažnju na vrat, grlo i ishranu. Redovni obroci, umerena fizička aktivnost i boravak u prirodi pomažu vam da očuvate snagu i unutrašnji mir. Tranziti. 3. januar. Pojačan fokus na porodicu, komunikaciju i emotivnu sigurnost. 9. januar. Period pojačane energije i odlučnosti, povoljan za važne poslovne poteze. Oko 19. januara. Snažan trenutak za postavljanje velikih ciljeva, donošenje ozbiljnih odluka i planiranje budućnosti. 26. januar. Otvara se nova faza unutrašnjih uvida, intuicije i potrebe za povlačenjem i razmišljanjem. Zaključak. Januar za bika predstavlja miran, ali siguran ulazak u novu godinu i priliku da postavite čvrste temelje za budući rast. Strpljenje, doslednost i vera u sebe donose vam stabilnost i dugoročne rezultate. Srećni dani, 3., 9. i 19. januar, donose vam povoljne prilike, unutrašnji mir i dodatnu sigurnost.